الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Mi smo u našem zadnjem, to jeste osmom predavanju, stali kod sure Ez-Zumer, skupovi. I spomenuli smo da ćemo početi u današnjem predavanju od ove sure. Sura Ez-Zumer, neki islamski učenjaci su je nazvali El-Guref, odaje. I ova sura pripada skupini El-Mesani jer ima 75 ajeta. Navodi se u hadisu Ajše, koga bilježi imam Tirmizi i drugi koji ima dobar lanac prenosilaca, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme postio toliko dugo da bi kazali neće prekidati post. A ponekad ponekad nije postio tako dugo da smo kazali neće postiti. A kaže svake večeri, svake noći je učio suru El Isra i suru Ez-Zumer. I ovaj smo hadis spominjali u odlikama sure El Isra. Što se tiče hadisa Ubeja ibn Kaaba, u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko prouči suru Zumer, Allah ga neće ostaviti bez nade i daće mu nagradu svih onih koji su se Allaha bojali. Taj hadis je znači apokrifan i nije potvrđen od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga nam dolazi sura Gafir, oprostitelj. Sura El Gafir zove se još sura El Mu'min, vjernik, ili Hamim El Mu'min, Hamim vjernik. Ebu Hurera radijallahu ta'ala anhu prenosi u hadisu koga je zabilježio imam Tirmizi, ali ga je ocjenio slabim imam Tirmizi kao i šejh Albani, da je Allahov poslanik sa osanem rekao ko ujutro prouči suru Hamim El Mu'min do riječi Ilejhi El Masir i Ajetul Kursiju, bit će zaštićen do naveče. A ko to prouči naveče, bit će zaštićen do zore. Učenje znači jednog dijela sure El Mu'minun ili El Mu'min i Ajetul Kursije. Učenje znači sure jednog dijela sure Gafir i Ajetul Kursije, da će čovjek biti zaštićen ako prouči na večer do svanuća, ako prouči ujutru do večeri. Taj hadis znači nije potvrđen od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zabilježio je imam Ibn Mardovoj da Ibn Abbas rekao, kaže, sura Hamim je objavljena u Mekki. A islamski učinjaci ovu suru nazvali sura Hamim El Mu'min. To je znači ukazuje da je Ibn Abbas tim nazivom znači nazvao ovu suru. Sura Hamim El Mu'min objavljena je u Mekki, a neki islamski učenjaci su ovu suru nazvali i Et-Taul, obilje ili dar. I ova sura pripada skupini El-Mesani jer ima 85 ajeta. Abdullah ibn Amr radijallahu anhu kazuje da je neki čovjek došao kod poslanika, sa osam rekao Allahu poslanicu, kaže, pouči me nečemu iz Kur'ana. Pa je poslanik, sa osam rekao, kaže, prouči, kaže, tri sure koje počinju sa Hamim. Prouči od tih sura, skupina ti sura počinje sa Hamim, ti prouči tri od njih. A sure koje počinju sa Hamim su sura Gafir, Fusilet, Ešura, Ez-Zuhruf, Ed-Duhan, El-Džasija i El-Ahqaf. To smo i ranije spominjali. Ti sedam sura, znači počinju sa Hamim, pa je poslanik, sa ovom čovjeku rekao, znači da odabere tri sure koje želi znači da uči, jeli, koje počinju sa Hamim. I Muhalleb ibn Abi Sufra prenosi od čovjeka, od ashaba poslanika, od čovjeka koji je čuo od poslanika, znači od ashaba. A ako je ashab anoniman, to ne utječe na ispravnost znači hadisa. Da je poslanik sa osaleme rekao, kaže, ako vas neprijatelj noću napadne, neka vam lozinka bude Hamim la yunsarun.
Amin, niko im u pomoć priteći neće. Pa im je to bila lozinka, znači ashabima, noću, shodno, jeli, shodno savjetu poslanika, sa osaname, kako je došlo u hadisu, Tirmizije i u hadisu Ebu Davuda, koji ima vjerodostojan lanac prenosilaca. A što se tiče hadisa Ubeja, ko prouči suru El Mu'min, neće ostati duša nijednog poslanika, iskrenog šehida i vjernika, a da ga neće blagosiljati i da neće oprost za njega tražiti, znači hadis koji je apokrifan. Nakon toga nam slijedi sura Fussilet. Fussilet, objašnjenje. A sura Fussilet nazvana je i drugim imenima. Nazvali su je Hamim Esejde. Hamim Sejda, nazvana je samo Esejda, nazvana je El Mesabih, sjetiljke, nazvana je Sejdetul Mu'min, sežda vjernika, nazvana je El Eukat, obskrbe, zbog ove riječi koja je spomenuta samo u suri Fussilet, ne spominje se ni u jednoj drugoj suri. A sura Fussilet pripada skupini El Mesani, jer ima 54 ajeta. Govorići o odlikama sure Gafir, spomenuli smo hadise koje prenose Abdullah ibn Amr i Muhalleb ibn Ebi Sufra, a koji govore o vrlinama sura, ili koje počinju sa Hamim. A što se tiče hadisa Ubeja ibn Kaaba, da je poslanik sam rekao, ko prouči suru Fussilet, Allah će mu dati za svako njeno slavo 10 dobrih dijela. Naravno, to je ispravno globalno. Za svaki, jel tako, harf, da čovjek bude nagrađen više. Međutim, hadis kao hadis u ovom kontekstu, Ubej ibn Kaaba je apokrifan, znači i nije potvrđen od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Nakon toga nam dolazi sura Ešura, dogovaranje. Islamski učenjaci ovu suru nazvali Hamim Ain Sin Qaf. Prema, znači, i Ain Sin Qaf, prema kako počinje, s odnjenom početku. I pripada ova sura pripada skupini Al-Mesani, zato što ima 53 ajeta. I govoreći o odlikama sure Gafir, spomenuo sam, znači, sura koja ukazuje na vrline sura koje počinju, jeli, sa Hamim. A što se tiče hadisa Ubeja, ko prouči suru Šura, bit će od onih koje blagosiljuju meleki i traže oprosta za njih, taj hadis, znači, je, jeli, apokrifan. Potom nam dolazi sura Ez-Zuhruf, ukras. Islamski učenjaci su ovu suru nazvali Hamim Ez-Zuhruf, Hamim ukras. I sura Zuhruf pripada skupini El-Mesani, jer ima 89 ajeta. Jala ibn Umeyje, radijallahu anhu, kazuje da je čuo poslanika, sa osreme, da na minberi uči onadeu ja malik li jakodi alejna rabbuk. I oni će dozivati, o malik, neka učini tvoj gospodar da umre. Neka učini tvoj gospodar da umremo. A katada je dodavao feđalnahum selepen o meselen il ahirin. I učini smo ih primjerom i poukom narodima kasnim. Pa je znači poslanik sa osaname učio, to je potvrđeno, znači od njega, da je učio ove sure, ili ovu suru, jedan njen dio. A govorići o odlikama sure Gafir, naveli smo vjerodostojne hadise koji govore, jel tako, o odlikama sure koje počinju sa Hamim. Što se tiče hadisa Kaaba, Ubeja ibn Kaaba, da je poslanik sa osaname rekao, kaže onima koji budu učili suru Zuhruf, reće se na sudnjem danu, tako i tako, uđite u džennet bez polaganja računa. Hadis nije potvrđen, već je apokrifan. Nakon toga slijedi nam sura Ed-Duhan, dim. Islamski učenjaci su ovu suru nazvali Hamim Ed-Duhan, Hamim dim, i ovaj naziv se spominje u jednom neispravnom hadisu. Spomenut ćemo ga. A što se tiče ove sure, ona spada u El Mesani i ima, jer ima 59 ajeta.
I spomenuli smo u odlikama, jel tako, u hadisima Abdullah ibn Amra, jel spomenuli smo odlike, jel tako, sura koju počinju sa Hamim. A hadis koji prenosi Ebu Hureyre, u kome je poslanik sam kaže, ko prouči suru Hamim ed Duhan, to je taj hadis u kome su, koga smo naglasili, u oči petka, on će osvanuti i bit ćemo opušteni. Taj hadis, znači, nije potvrđen od poslanika, sa osaname, kao što je ništavan hadis lažan, ko prouči suru ed Duhan u oči petka, bit ćemo oprošteno u Bejevnu Kjaba i taj hadis, znači, je, i taj hadis je batil, taj hadis je, znači, apokrifan. Sura El-đasija. Oni koji kleče. Islamski učenjaci u suru nazvali Hamim El-đasija. Hamim, oni koji kleče, nazvali su je Ešerija, vjerozakonik, nazvali su je Edar, vrijeme, kao što nazvali sura El-insan, doćemo do toga. A sura El-đasija pripada skupini El-mesani, jer ima 37 ajeta. A u odlikama sura Gafri smo spomenuli hadis koji govori o odlikama sura koje počinje sa Hamim, pa nećemo to uvijek ponavljati. A što se tiče hadisa u Ubej ibn Ka'ba, ko prouči suru El-đasija, Allah će prikriti njegovu sramotu i neće strahovati prilikom polaganja računa, je apokrifan hadis. Nakon toga dolazi nam sura El-Ahqaf. Ahqaf. Islamski učenjaci ovu suru nazvali su Hamim El-Ahqaf. Ibn Merdovoj je zabilježio od Ibn Abasa da je rekao sura Hamim El-Ahqaf objavljena u Mekki. Znači, ovaj, nas zanima, znači, ove riječi Ibn Abasa su došle kao u smislu naziva sure. Da Ibn Abbas tim imenom nazvao ovu suru, znači Hamim El-Ahqaf. I ova sura pripada skupini El-Mesani, jer ima 35 ajeta. A govoreći o odlikama sure Gafir, spomenuli smo sure koje odlike sure koje počinju, znači, sa Hamim, a hadis Ubeja glasi, ko prouči suru El-Ahqaf dobit će nagradu za svakog mrava na dunjaluku po 10 dobrih dijela, izbrisat će mala 10 loših dijela i bit će uzdignu 10 stepeni. Hadis je, znači, taj ništa. Potom nam dolazi sura Muhammed. Islamski učinjaci ovu suru nazvali još suretul qital, borba, ili ellezine kafaru, oni koji ne vjeruju. Abdullah ibn Zubeir kaže sura ellezine kafaru objavljena u Mekke. Pa Abdullah ibn Zubeir, taj časni ashab, znači nazvao ovu suru sa ellezine kafaru, s odnjenom početku. A sura Muhammed pripada skupini El-Mesani, jer ima 38 ajeta. Ili pripada skupini El-Mufassal shodno prethodno spomenutom razilaženju među islamskim učenjacima. Jer se islamski učenjac, znači, razilaze, odakle počinjemo Fassal, o čemu ćemo danas dodatno govoriti. Ibn Omar prenosi da je poslanik sa osanem jedne prilike na akšam namazu učio El-ledine kefaru wa saddu an sebilillah. Oni koji ne vjeruju i od Allahovog puta odvraćaju. To je, znači, potvrđeno da je poslanik sa učio, tako je došlo kod Ibn Hibana, a što se tiče hadisa Ubeja, ko prouči suru Muhammed, ima pravo kod Allaha da ga napoji iz dženetske rijeka, hadis je apokrifan. Nakon toga nam dolazi sura El Feth, pobjeda. Islamski učenjaci ovu suru nazvali El Feth, nisu je nazivali drugim imenima. I ona pripada skupini El Mesani, zato što ima 29 ajeta, ili pripada skupini El-Mufassal, shodno razilaženju među učenjacima. Spominje Eslem el-Adawi, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je putovao po noći sa Omerom radijallahu anhu. Pa ga je Omer jedne prilike nešto upitao. Pa mu nije odgovorio. Pa je Omer ponovio pitanje. Pa mu opet poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije odgovorio. Pa je nakon vremena Omer ponovo radijallahu anhu ponovio pitanje. Pa mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije odgovorio. I nakon toga Omer je pobojao se. Potjerao je svoju devu i prošao ispred svijeta, bojeći se da ne bude objavljeno nešto u vezi s njim. Zato što je ispitivao poslanika sa osaname i bio malo uporan u ispitivanju.
Pogledajte ashabe i njihovu bogobojaznost. Pogledajte bogobojaznost Tomara. Pobjegao je naprijed, pobjegao od poslanika, sa osaleme, samo da ne bude slučajno da se ne objavi nešto u vezi s njim, da ne bude objavljena sura. Kaže, i neprestano sam, kaže, osluškivao glas da će me pozvati. Pa kaže, plašio sam se da bude objavljen ajet u vezi mene. Pa ga je poslanik, sa osaleme, nakon vremena pozvao i rekao, kaže, noćas mi je, kaže, objavljena sura koja mi je draža od svega što sunce obasjava. Potom je proučio ajet inna fetahna leke fetham mubina. Mi ćemo ti dati sigurnu pobjedu. I došlo je u hadisu Enesa ibn Malika kada je objavljen ajet inna fetahna leke fetham mubina lijagfira leke Allahuma takaddeme min zembik, i mi ćemo ti dati sigurnu pobjedu. Mi ćemo dati sigurnu pobjedu da bi ti Allah ranije i kasnije propuste oprostio. A okane zalike inda Allahi fauzan azima. Do ajeta, a to je kod Allaha veliki uspjeh. To je bilo vrijeme povratka sa Hudejbije. Ashabi su bili žalosni i potišteni što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Hudejbiji zaklao kurban, što nisu otišli u Meku i zaklali kurban. Pa mu je objavljen, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tad mi je objavljen, kaže, ajet koji mi je držio cijelog dunjala. Objavljen ajet koji mi je držio cijelog dunjaluka. Inna fetahna leke fetham mubina. Mi ćemo ti zaista dati veliku pobjedu, jer sporazum na Hudejbiji je zaista bio velika pobjeda poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ashabima, iako na prvi pogled taj sporazum nije djelovao kao pobjeda. A što se tiče hadisa Ubeja ibn Kaaba, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko prouči suru El Fet, kao da je dao prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve selleme pod drvetom, taj hadis nije ispravan. Sura El Hudžurat, sobe. Islamski učenjaci nisu ovu suru nazvali posebno drugim imenom. Navodi se negdje da je nazvana još kao ahlak, moral, međutim nije to prihvatljivo. To nije došlo u pouzdanim dijelima od Mufesira i tako dalje, tako da poznato je da se zove El Hudžurat. I ona pripada skupini El Mesani, jer ima 18 ajeta, ili pripada eventualno El Mufassalu, shodno razilaženju među islamskim učenjacima. A što se tiče hadisa Ubeja, u kome spominje da je poslanik rekao, ko prouči suru El Hudžurat, dobit će 10 dobrih dijela, sodno broju svih onih koji su povjerovali i u Allaha i bili mu pokorni, koji su mu bili nepokorni i tako dalje. Znači, taj hadis je apokrifan. Nakon toga nam slijedi sura Kaf. Sura Kaf. Kaf wal Kur'an il-Međid. Tako je nazvana ova sura. Kaf wal Kur'an il-Međid. Kaf, tako mi Kur'ana veličanstvenog. I govoreći o odlikama sure Kaf, spomenuli smo nekoliko predanja koje ukazuju na ovaj naziv. Ili spomenuli smo predanje, znači predanja ima koje ukazuju na ovaj naziv, a islamski učenjaci još suru Kaf nazvali kao sura El-Basikat, visoke palme, zbog riječi koja se spominje u Kur'anu. Jeli ta riječ nije došla na drugom mjestu osim na ovom mjestu. I Kaf pripada Mufassalu. Došlo je u hadisu Wasir ibn Naskara, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, dato mi je umjesto Tevrata sedam drugih sura, spominjali smo koje su to sure, a umjesto Zebura sam dobio Al-Mi'un, a umjesto Inđila sam dobio Al-Mesani, a odlikovan sam sa El-Mufassalu. I taj smo isto hadis ranije smo ga spominjali. I spominjali smo da islamski učenjaci se razilaze po pitanju odakle počinju El Mufassal. Prema ispravnijem mišljenju, El Mufassal počinju od sure Kaf pa do kraja Kur'ana. Imam Ibn Kesir kaže, po ispravnijem kaže mišljenju, Mufassal počinje od Kaf pa do kraja Kur'ana. A isto imam Zerkeši u svom dijelu Al Burhan,
svom kapitalnom djelu Burhan, nakon što je naveo 12 mišljenja u vezi s ovim pitanjem, rekao je, kaže, po ispravnijem mišljenju hadijskih stručnjaka, prva sura, kaže, El Mufassala je sura Kaf. Isto tako imam Ibn Hajar Raskalani je rekao da po ispravnijem mišljenju da počinje, da El Mufassal počinje od sura Kaf pa do kraja Kur'ana. Ova skupina učenjaka koja preferira mišljenje da El Mufassal počinje od Kaf do kraja Kur'ana, koristi predanje Eusa ibn Huzejfe radijallahu anhu Sakafija, u kome spominje da je sa svojim sunarodnjacima upitao neke ashabe poslanika sa osaleme kako su podijelili Kur'an, kako su podijelili Musaf. Pa su kazali, podijelili smo ga na 3 sure, potom na 5 sura, potom na 7 sura, potom na 9 sura, potom na 11 sura, potom na 13 sura i kaže, podijelili smo ga na El Mufassal od Kafa do kraja Kur'ana. I ovaj hadis, kaže Ibn Kesir od njega, da je njegov lanac prenosilaca dobar. Pa je on jasan da su ashabi kazali da je Kaf, da je El Mufassal od Kafa do kraja Kur'ana. Međutim, moglo bi se i pregovoriti o ovom lancu prenosilaca. Moglo bi se i pregovoriti o ovom lancu prenosilaca. Što se tiče samog El Mufassala, El Mufassali je to sure, znači, koje su kratke i često, znači, nailazimo na bismilu između njih. Pa su podijeljene, znači, bismilom, pa su zato nazvane El Mufassal. One se dijele u tri skupine. Imamo duge El Mufassal, imamo srednje El Mufassal i imamo kratke El Mufassal. Međutim, i tu postoji veliko razilaženje među islamskim učenjacima. Odakle počinju duge, odakle počinju srednje i odakle počinju kratke sure El Mufassal. Pa hanefijski učenjaci kažu da duge sure iz skupine El Mufassal počinju od El Huđerat do kraja sure El Inšikak. A srednje da počinju od El Buruđ do kraja El Bejina, a da kratke počinju od Zilzal pa do kraja Kur'ana. To je znači stav hanefijskih učenjaka. Malikijski pravnici kažu da El Mufassal počinje od El Huđerat. Kazali smo da postoji svakako razilaženje među učenjacima odakle počinje El tako El Mufassal. Ispravno je da počinje od sure Kaf. Malikijski učenjaci kažu da dugi El Mufassal počinje od Huđurat do sure En-Nazijat. A srednje da počinju od Abese do kraja El-Eil, a da kratke počinju od Ed-Duha do kraja Kur'ana. Šafijski učenjaci kažu da ubraju El Huđurat, sure poput El Huđurat, El Kamer, El Rahman, da ubrajite u duge, a da su srednje kao Duha El Leil, a da su kratke koje su El Asr, El Ihlas i sure, znači koje su kratke. Dok hanbelijski učenjaci kažu da Mufassal počinje od sure Kaf do sure Nazijat, a da srednje počinju od nebe do kraja El Leil, a da kratke počinju od sure Duha do kraja Kur'ana. Uglavnom razilaženje je znači u samom tom Mufassalu, dugi, srednji i kratki Mufassal i koje sure, znači, se ubraju. To je ičtihad među učenjacima. Nema u vezi s tim ništa pouzdano od poslanika, kao što nema pouzdano ništa od ashaba u vezi s tim. Džabir bin Semura radijallahu anhu kaže, na sabah namazu vjerovjesnik sa osrame je učio Kaf vol Kur'an il Međid. Kaf vol Kur'an il Međid. Tako nam je prenio Džabir od poslanika sa osreme i to je došlo kod imama muslima u njegovom sahihu, kao što je došlo kod muslima u sahihu od Omara radijallahu anhu, da je upitao Ebu Vakida Lejsija, kaže, šta je Allahov poslanik sa osreme učio na Ramazanskom i na Kurban Bajramu? Pa je rekao, učio je Kaf wal Kur'an il Međid i učio je Iktarebeti Saatu wal Šakal Kamer. Znači, učio je suru Kaf i suru El Kamer. I došlo je od Kutba bin Malika, isto kod muslima u sahihu, da je rekao, klanjao sam za Allahovim poslanikom, sallallahu seleme, pa je učio Kaf ul Kur'an il Međid, sve dok nije proučio on nahle basi kat. I ja sam, kaže, počeo ponavljati te ajete, a kaže, nisam i nikada ranije čuo. Prvi put klanjao za poslanika, sallallahu seleme, prvi put čuje, znači, ajete koji su objavljeni, jel tako, u ovoj suri. I Umu Hišam bint Haris kaže suru El Kaf sam, kaže, upamtila od poslanika, sam kaže, učio je svakog petka na hutbi.
I to je došlo kod muslima u sahiju. Pa je sunnet učiti ovu suru da se prouči na mimberi. I ovo je od sunneta koji su gotovo pa zamrli. Rijeđe je nego rijetko da neko prouči ovu suru na mimberi. A tako je učio poslanik. Ova žena, vidimo da je Umu Hišam naučila ovu suru iz usta poslanika sam zato što je učio. Znači, dok je mogla naučiti suru koju neko prouči, sura koja ima 2,5 stranice, da je neko uči, jel tako, i da je druga osoba zapamti, znači treba je ponoviti dosta puta. Treba je, naravno što to nije ponavljanje je bilo svaki 7 dana, tako da je sunet, znači, proučiti ovu suru na mimberi. A što se tiče hadisa Ubej ibn Kjaba, ko prouči suru Kaf, bit će mu olakšane smrtne muke i patnje, ona je, znači, taj hadis je batil, taj hadis je neispravan. Nakon toga nam dolazi sura Ezarijat. Islamski učenjaci ovu suru nisu nazvali nekim imenom drugim osim Ezarijat, koji duvaju. A ona pripada skupini Al-Mufassal. Pripada skupini Al-Mufassal. A što se tiče hadisa Ubeja ibn Kjaba, u kome stoji da je poslanik sam rekao, ko prouči suru Ezarijat, dobit će 10 dobrih djela shodno broju svih vjetrova koji su ikada duvali, koji će duvati dunjalukom, nije hadis. Znači, vjerodostan, već je apokrifan. Sura Etur, gora. Gora. Islamski učenjaci suru Etur nisu nazvali drugim imenom osim Etur. I ona pripada El-Mufassalu, a kaže Džubeir ibn Mutaim radijallahu anhu, kaže, čuo sam vjerovjesnika, kaže kako na akšamskom farzu uči suru Tur. Ovo je hadis bilježi Buhari u svome sahihu. Pa je proučio em huliku min gajri šein em humul halikun, em haleku samavati wal ard bel la juqinun, em indahum kazainu rabbike em humul musajtirun. Kaže, kada je proučio, zar su oni stvoreni bez stvoritelja, ili su oni sami sebe stvorili, ili su stvorili nebesa i zemlju, ne, nego neće da vjeruju. Neće oni da vjeruju. Zar je kod njih blago gospodara tvoga, ili oni vladaju? Pa je rekao Džubeir, kaže, gotovo da mi je srce poletjelo iz mojih grudi. Pa je primio islam radi Allahu talanu. Slušajući, znači, ajete i sure Tur. Umu Selama kaže, požalila sam se poslaniku, salosrem, da sam bolesna, pa je rekao, kaže, tavafi iza svijeta jašući. U tavafu, jel? Pa je tavafila tako. Kaže, i čula sam Allahov poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da uči o Turi, o Kitabi, Mestur. Ja sam tavafila iza svijeta, a poslanik je sam naučio suru At-Tur. I ovo je zabilježio imam, Buhari u svome sahiju. A što se tiče hadisa Ubeja ibn Kjaba u vezi sa surom Tur, da ko prouči suru Tur, da se Allah obavezao da će ga učiniti sigurnim od njegove kazne i da će dati da se naslađuje džennetskim nasladama i ljepotama, taj hadis je, znači, apokrifan. Potom nam slijedi sura En-Neđm, zvijezda. En-Neđm. Islamski učenjaci nisu suru En-Neđm nazvali drugim imenom. I ona pripada skupini El-Mufassal, kao što smo kazali. Ibn Mesud radijallahu anhu kaže da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike da je učio suru En-Neđm i da je učinio tom prilikom seđdu. Jer na kraju sure En-Neđm imamo seđdu. Pa je učinio seđdu i svi prisutni su učinili seđdu osim jednog čovjeka koji je bio tu, koji je uzeo šaku pijeska sa zemlje i stavio na svoje čelo. Ovako. Kaže, dovoljno mi je ovo, da se on sad ne zahmeti, da on ne pada na seđdu, jeli propis od učin seđdu, kaže, meni je dovoljno ovako. Pa to je bilo više ismijavanje. Pa je nakon toga, kaže Abdullah ibn Mesud, vidio sam, kaže, da je poginuo kao nevjernik. Umro je, znači, u tom svom halu, nije imao teufika zbog svoga ismijavanja poslanika, zato što nije želio hak i nije želio istinu. Tako je došlo od iskod Buhari i kod muslima. A kod imama Ahmeda u vjerodostojnom predanju od Ebu Hurere stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme i ostali muslimani da su učinili seždu učeći suru En-Neđm. Osim dvojice Kurejšija
koji to nisu, znači, željeli, tako što žele, znači, da privuku samo, da privuku pažnju na sebe. I došao je od Ibnu Abbas, radijallahu anhu, kod imama Buharije, da je rekao, učeći sure Nejm, kaže vjerovjesnik, sa osvijem učinio seždu i seždu sa njim, kaže, učinili muslimani i mnogobožci i ljudi i džin. Kod Buhari u Sahiju. I mnogobožci, kada su čuli, mušrici Mekke, koji obožavaju kipove, kada su čuli Kur'an i kada je poslanik proučio ajet seđde, jednostavno oni nisu mogli, znači, odoljeti tom učenju, nego su svi, znači, pali licem na seđdu. Ikrima ibn Halid prenosi da je Mutalib ibn Abi Wada'a radijallahu anhu rekao, vidio sam poslanika sa osvijem kada je učio suru An-Najm. S njim su, kaže, seđu učinili svi ljudi osim mene. U to vrijeme Mutalib još uvijek nije bio musliman, bio mnogo možac. I rekao nakon toga, nikada više, kaže, neću izostaviti ovu seđu. Učit ću je uvijek. Znači, uvijek ću činiti ovu seđu. Tako je zabilježio Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Allah ga uputio na pravi put, pa je nakon toga bio od onih koji su činili, znači, ovu seđu. A što se tiče hadisa Ubeja, ko prouči suru An-Najm, dobit će 10 dobrih dijela, shodno broju svih koji su povjerovali i koji nisu povjerovali Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, taj hadis je apokrifan. Nakon toga nam dolazi sura El-Kamer, mjesec. Islamski učinjaci su ovu suru nazvali još imenom Iktarebetisa, približio se čas, približio se sudnji dan, shodno njenom početku. A Ibn Mardovoj je zabilježio Ibn Abbas da je rekao, kaže, sura Iktarebeti Sa objavljena u Mekke. Pa nam je to dokaz da je Ibn Abbas, to je došlo od njega, je li zabilježeno je predanje, da je Ibn Abbas nazvao ovu suru, znači ovim imenom, i ona pripada je li skupini Al-Mufassal. Došlo je u hadisu kod muslima u Sahihu da je Omer radijallahu pitao Ebu Vakida Lejsija šta je poslanik učio na Bajramima, kao što smo prethodno spominjali, pa mu je rekao, kaže, učio je Kaf vol Kur'anil Međid i Iktarebeti Sa'atu on šakal kamar. Pa je to bila poslanikova salasrme od sunneta, znači da se ove sure uče na Bajramima, između ostalog, mogu se znači učiti ove sure kako je došlo kod muslima, jeli, u Sahihu. A što se tiče hadisa Ubeja, u kome je poslanik salasrme navodno kaže ko prouči suru El-Kamer, da će svakog drugog dana koje bude učio, dan za danom, Allah će ga proživjeti na sudnjem danu, njegovo lice biti poput punog mjeseca, poput mjeseca u štapu, je hadis, znači, apokrifan i nije potvrđen, znači, od poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nakon toga nam slijedi sura Ar-Rahman, milostivi. Neki islamski učenjaci su ovu suru nazvali Arusul Kur'an, ukras Kur'ana. I ona pripada svakako suri Mufassal. Džabir radijallahu anhu kaže da je jedne prilike Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je izišao među ashabe i da im je proučio suru Ar-Rahman od početka do kraja. Ovako je zabilježio imam Tirmizi sa dobrim lancem prenosilaca. Pa su oni šutjeli slušajući tu suru, odšutjeli su i nakon toga nisu reagovali. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, proučio sam je, kaže, džinima, kaže, one noći kada sam se susreo sa njima, kaže, pa su, kaže, bolje od vas reagirali. Kaže, kada bi god došao do riječi, pa koju blagodat gospodara svoga poričete, fe bi eji ala i robbikoma tuke ziban, kaže, oni bi uzviknuli gospodaru, kaže, mi ni jednu, kaže, tvoju blagodat ne poričemo, gospodar naš, ti si, tebi neka je hvala, mi ne poričemo tvoje blagodati. Pa učio poslanik, znači, ovu suru džinima, učio je ovu suru, jeli, džinima, tako je došlo u hadisu koga bilježi imam Tirmizi sa dobrim lancem prenosilaca. A što se tiče hadisa Ubeja ibn Kaaba, da je poslanik sam rekao, ko prouči jeli, suru Ar-Rahman, Allah će se smilovati njegovoj slabosti i time je zahvalio gospodaru njegovim blagodatima, taj hadis znači nije potvrđen od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Nakon toga nam slijedi sura El-Vakija. Događaj. Islamski učenjaci nisu ovu suru nazvali drugim imenom, osim El-Vakija. I ona pripada skupini El-Mufassal.
Džabir bin Semura, radijallahu anhu, kako bilježi imam Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenoslaca, kaže da je poslanik sa osam učio sure Al-Vakija na sabah namazu. Učio je sure Al-Vakija i njoj slične sure na sabah namazu. A prethodno smo spominjali slab hadis koga bilježi imam Tirmizi, koji ima mahanu lancu prenoslaca, u kome se kaže da je Ebu Bekr jedne prilike rekao poslaniku, sa osam kaže, Allah poslaniče, vidim, kaže, da si osjedio. A vidim da se osjedio, pa je rekao poslanik, sa osam, jeste. Osjedio sam, kaže, osjedile su me sure Hud, El Waqia, El Musalat, Amme je Tesa Elun i Idešem su kuvirat. Te su me sure osjedile zbog tematike, znači, o kojoj govore. Međutim, ovaj hadis, spominjali smo ga i ranije, u suri Hud spominjali smo ga i kazali smo da ovaj hadis, znači, nije potvrđena njegova autentičnost i da se radi o slabom hadisu. A došlo u jednom hadisu koji se često ponavlja i koji, o kome se često govori, a njega bilježi imam El Bejheqi u svom djelu Šu'bul Iman i drugi, da je poslanik sa osam rekao, ko bude učio suru El Waqia svake večeri, nikada neće osiromašiti. Taj hadis je slab. Taj hadis je daif. Nije potvrđen od poslanika sa osam, niti treba učiti suru tim nijetom. Treba učiti suru El Waqia i kompletan Kur'an radi uzvišenog Allaha, zašto da čovjek ima nagradu i radi bereketa Kur'ana. Pa će uzvišeni Allah sačuvati sigurno čovjeka siromaštva, duševnog siromaštva. To je najbitnije, da čovjek bude duševno bogat. A dunjalučko bogatstvo, koliko ga god čovjek imao, nekome će ga ostaviti. Neko će se radovati onome što je ostavio. A on sa sobom neće ništa ponijeti, nego će ponijeti svoje duševno bogatstvo. I tako neće osiromašiti. Jer ne može sledbenik Kur'ana, onaj ko uči Kur'an i ko sledi Kur'an, ne može osiromašiti, znači njegova duša će uvijek biti bogata, a to je pravo bogatstvo. Što se pak tiče hadisa Ubeja ibn Kaba, u kome kaže da je poslanik sam rekao, ko prouči suru Al-Waqia, bit će upisan da nije od nemarnih. Znači neće biti osoba, takva osoba neće biti upisana među nemarne, taj hadis znači nije potvrđen od poslanika, već se radi o apokrifnom hadisu, jeli, u Ubeja ibn Kaba u vezi s odlekama sura. Mi ćemo se uz Allahovu pomoć zaustaviti na ovom mjestu, a nastavit ćemo u našem narednom predavanju i prva sura o kojoj ćemo govoriti jeste sura El Hadid, gvožđe, moleći stvoritela Tebarek, da nas uputi ono što je najispravnije, da nas sačuva iskušenja, da nas proživi u društvu s našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve selleme, iskrenim dobrim i šehidima, a divni su oni društvo. Allahu Teala alem, wa sallallahu ala nebina Muhammed, wa ala alihi wa ashabi ajma'in.